Poštovani gledalci, dobrodošli na utakmicu trećeg kola A1 Lige Federacije Bosne i Hercegovine u kojoj se sastaju košarkaški klub Živince i omladinski košarkaški klub Čelik iz Zenice. Za košarkaški klub Čelik danas će nastupiti kapitin Avdibegović Armin sa brojem 6, 12, Namik Varušić, 4, Mohamed Gak, 9, Kerim Dragoj, 13, Adi Bamburić, 11, Denis Halilović, 14, Kenan Patković, 7, Mirza Keso, 5, Eldar Abazović, 8, Anes Podojak, 16, Imran Horča i 10, Vildan Hođić. Za košarkaški klub Živince će nastupiti igrač sa brojem 3, Šiljak Mirza, 4, Bunić Fehim, 5, Ismailovski Adnan, 6, Štivić Vakir, 8, Islamović Mirza, 9, Narančić Ivan, 10, Mazalović Meris, 11, Mustafić Adnan, 12, Imamović Endin, 13, Košpić Mirza, 14, Mukinović Elnur i 15, Đulović Adnan. Utakmica počinje, prvi napad imaju košarkaši Živinica kojeg predvodi Adnan Mustafić. Đulović gubi loptu. Mamović ne uspjeva pogoditi ispod koša. Prvi skok Đulović u odbrani, Mustafić predvodi novi napad Živinčana. Mustafić drugi put promašuje polaganje. Prvi poen za goste postiže igrač sa brojem 6, Armin Avdibegović. Mirza Košpić skače u odbrani, bilježi prvi skok. Loša lopta Mustafića u polu kontri koju su imali Živince. Đulović drugi put skače dobro pod svojim košem. Ide Ismailovski, novi napad i faul. Za igrača sa brojem 15 iz redova gostiju, to je Imran Porča.
Novi faul i bit će dva slobodna bacanja za Adnana Ismailovskog. Prvo pogađa, smanjuje prednost gostiju. Adnan Ismailovski siguran je drugi put sa linije slobodnih bacanja, trenutno je izjednačeno 2-2. Prvi poen za Namika Varuk. Inače, u prethodna dva kola obje ekipe su zabilježile po jednu pobjedu i jedan poraz. U prethodnom kolu obje ekipe su poražene. Živince su izgubile u gostima od ekipe IBU Spartans Sarajevo, dok su Zeničani na domaćem terenu poraženi od Travnika nakon dva produžetka. Nekoliko zaredanih promašaja za Ničana u napadu, međutim domaći ne koriste tu priliku i ne osvajaju loptu. Novi napad za goste, šut za 3 poena, igrač sa brojem 6, ali Mustafić skače i Ismailovski predvodi novi napad. Ismailovski ulazi pod koš, Košpic skače. Međutim, ponovo ne uspjevaju pogoditi. Gosti pogađaju, nova dva poena, idu na prednost. Od dva koša razlike. Ismailovski gubi loptu i na polaganje ide igrač sa brojem 8, Anes Podojak. I Ismailovski gubi drugi put loptu za redom. Domaćin traži timeout. Na 5.26 do kraja, gosti imaju prednost od 6 poena razlike. Trenutni rezultat na semaforu je 10-4. Inače, omladinski košarkaški klub Čelik je jedan od prepoznatljivih simbola grada Zenice već decenijama. Košarka u Zenici se počela zvanično igrati 54. godine,
kada je formiran prvi košarkaški klub u Zenici. Kroz sezone nastupa u raznim nivoima takmičenja od tadašnje Jugoslavije, Čelik je postizao različite rezultate, ali ono po čemu je prepoznatljiv u ovom dijelu Evrope je rad u omladinskim kategorijama kroz koji je prošlo zaista velik broj igrača. Među kojima su najpoznatiji Ivan Opačak, Kenan Bajramović, Hasan Rizvić. Gosti se vraćaju na prednost od 6 poena razlike. Mustafić ide u novi napad. Pokušaj odigrati za Đulovića, međutim dobrom reakcijom gosti osvajaju loptu. Šut za 3 poena Anesa Podoljaka i pogađa novu tricu za goste. Izmjena u redovima domaćina, igru će napustiti igrač sa brojem 8, Mirza Islamović, a u igri igrač sa brojem 14. Po prvi put na utakmici gosti imaju dvocifrenu prednost. 2:58 do kraja, trenutni rezultat na semaforu je 20:9. Pogrešan pas Mustafića i loptu presjeca igrač sa brojem 12, Namik Varupa. Pošpi skače u odbrani. Pravi korake, Mirza Košpić. Nakon nekoliko uzastopnih grešaka Adnana Mustafića napustio igru, a u igri je igrač sa brojem 9.
faul gostiju u napadu i Živinica će imati priliku za novi napad. Mukinović će izvesti loptu sa strane. Šut za 3 poena Mukinovića i pogađa tricu. Živinica upisuju nove poene nakon dugo vremena. Gosti uzvraćaju sa nova 2 poena. Nova greška domaćina u napadu, što gosti koriste da upišu nove poene. Koš skače pod košem, pogađa nova 2 poena. Završena je prva četvrtina rezultatom 24-14. Gosti imaju 10 poena prednost, što i nije njihova najveća prednost koju su imali u toku ove prve četvrtine. Počela je druga četvrtina, prvi napad su imali košarkaš Čelika, igrač sa brojem 4 u prvom napadu, pravi grešku u koracima, to je bio Mohamed Gak. Košpić pod košem, pogađa nova 2 poena i domaćini smanjuju razliku na 8 poena. Thank you.
veliki promašaj. Gostuju, lopta će biti sa strane za košarkaše Živinice. Mukinović ide u novi napad. Odličan prodor Ivana Narančića koji postiže svoje prve poene u ovoj utakmici. Biće dva slobodna bacanja za košarkaša Čelika, faul je napravio Adnan Đulović. Izmjena Narančića i njegov potez igra u prvoj i drugoj četvrtini nagrađen sa aplauzom živinčke publike. U igri je ponovo Adnan Mustafić. Keso pogađa prvo slobodno bacanje. Siguran je drugi put i vraća goste na dvocifrenu prednost. Mukinović ulazi pod koš. Promašuje Đulović, hvata loptu i pogađa za nova dva poena. Nesigurnu loptu, gostiju koriste domaći košarkaši koji idu u kontranapad. Mustafić promaši ulazak pod koš iako imao dva slobodna igrača i dobru priliku za poentiranje. Po prvi put na utakmicu igru će ući Imamović Endin, iz igre izlazi i Mirza Košpić. Nakon doskoka izgleda je Mukinović povrijedio koljeno i morat će izaći van igre. U igri igrač sa brojem 8, Mirza Islamović. Šut Imamovića i postiže svoje prve poene na utakmici.
odličan ulaz pod koš igrača sa brojem 8, Anesa Podojaka i postiže novi poen za Zeničane. Šut za 3 poena Islamovića i pogađa novu trojku. Skok u odbranu Đulovića. Mustafić predvodi napad za domaćine. Šiljak griješi u napadu i predaje loptu gostima koji idu u novu kontru i pogađaju za 34-25. Domaćini traže novi timeout. Košarkaški klub Čelik je iznjedrio velika košarkaška imena koja su poslije Čelika svoje karijere nastavila u velikim evropskim klubovima. Jedan od njih je Matan Rimac, u čijoj biografiji stoji funkcija trenera prvaka Evropi, Splitske Jugoplastike. Zatim tu je Zdenko Grgić, Pajmir Mutapčić, reprezentativac, trener košarkaške reprezentacije BiH. Zoran Savić, koji se popeo na krov Evropi sa selekcijom Jugoslavije, jedno je od najcijenjenijih košarkaških imena u Evropi i svijetu. Kapiten ekipe Čelika u kojoj je igrao Savić bio je i današnji selektor, nekadašnji selektor košarkaške reprezentacije, do skorašnji pomoćnik selektora našeg BH tima, trener i dugogodišnji igrač Mensur Bajramović. U Čeliku je karijeru počeo dugogodišnji igrač Zagrebačke Cibone i naš nekadašnji reprezentativac Dževad Alipačić. U svojoj bogatoj historiji najveći prijeratni uspjeh za košarkački klub Čelik je predstavljalo učešće u prvoj A ligi Jugoslavije u sezoni 89-90. A košarkaški klub Čelik je 88. godini bio i pobjednik košarkaškog kupa BiH te još 4 puta učestvovao kao finalista. U sezoni 94-95 postao je i prvak Bosne i Hercegovine. Đulović okrenut leđima od koša i pogađa za nova 2 poena. Pisao je ukupno 8 poena u ovoj utakmici i zabilježio je nekoliko važnih skokova za ekipu. Odlična lopta Islamovića, Đulovića za Imamovića koji postiže 2 poena i dobija dodatno slobodno bacanje. Nijanin pogađa i slobodno bacanje. Trenutni rezultat na semaforu je 36-30. Greška u koracima. Loptu dobijaju Živinčani. Pravi pogrešan pas.
sudije dosuđuju tehničku grešku Adnanu Mustafiću. Biće dva slobodna bacanja i lopta sa strane. Najefikasniji igrač Zeničana, Anis Kodijak, koji u ovoj utakmici zabilježio već 14 poena, nije uspio pogoditi dva slobodna bacanja, bit će lopta sa strane za Čelika. Lovski skače u odbrani. Mustafić trči u novi napad. Đulović griješi. Lagano polaganje za Nanka Varupu, koji postiže svoj 10. poen. Slamović je pokušao pogoditi 3 poena, međutim promašuje. I Zeničani promašuju. Kod domaćina u odbrani skače Meris Mazalović, koji je prvi put u igri. Šut Mustafića, međutim promašuje. Slamović hvata loptu u napadu, ulazi pod koš i pogađa svoje poene. Još 3 minuta ostalo do kraja druge četvrtine. Trenutni rezultat na semaforu je 38-32. Dobra lopta Mustafića za Merisa Mazalovića, koji postiže svoje prve poene na ovoj utakmici. Mazalović krade loptu, Živinčani idu u kontru i Slamović pogađa svoje nove poene i smanjuje prednost gostiju na 4 poena razlike. Iz trećeg pokušaja pod košem pogađaju Zeničani, vraćaju se na 6-1. Dobri potez Islamovića i upisuje svoje nove poene. Za njega već 7. Gosti griješi u napadu i bit će novi napad za domaćine, koji će imati priliku vratiti se na 2 poena prednosti. Mustafić ulazi pod koš, međutim ne pogađa, bit će 2 slobodna bacanja. Thank you.
Mustafić pogađa prvo slobodno bacanje. I drugi put lopta izlazi iz koša. Zeničani idu u novi napad na minut i 8 sekundi do kraja. Slamović napušta igru, u igru ulazi Šiljak, koji je odigrao odlično dobru prvu četvrtinu, gdje je imao nekoliko ukradenih lopti nakon agresivne odbrane koju je imao. Mohamed Gak nije uspio pogoditi svoje prvo slobodno bacanje. Brzo izvoj drugo, međutim ne pogađa, Mirza Košpić skače u odbrani, Mustafić ide u novi napad. Lična greška za Gaka i bit će nova dva slobodna bacanja za domaćine. Ili ipak neće, bit će lopta sa strane koju će izvesti Šiljak. Tek sada su gosti ušli u bonus. Biće tehnička greška za goste. Meris Mazalović je na liniju slobodnih bacanja. Sudija ovo pominje gostujućeg trenera koji je prešao dozvoljen, koji je prešao prostor koji je dozvoljen za njegovo kretanje. Opominje ga da će naredni put dobiti i tehničku grešku. Mazalović pogađa prvo slobodno bacanje. Drugi put nije siguran. I domaćini imaju prvi put priliku na utakmici da povedu. Koliko pogode šut za 3-1. Mazalović pokušava, međutim blokiran je. Gosti idu u brzi napad. Mazalović skače na 13 sekundi do kraja. Ismailovski ide na polaganje, pogađa. Smajlovski ide novi napad i domaćini vode na kraju prvog poluvremena. Trenutni rezultat na semaforu je 44-42. Thank you.
Počelo je drugo poluvrijeme. Prvi napad imaju domaćini. Đulović pogađa prve poene u drugom poluvremenu. Gosti idu na plus, domaćini idu na plus 4. Đulović je prvi u ekipi domaćina sa dvocifrenim brojem poena. U prvom poluvremenu uspio je osvojiti 4 lopte i zabilježiti 6 skokova. Domaćini promašuju šut za 3 poena. Idu u kontrunapada Mustafić. Biće lopta sa strane. Drugi najefikasniji igrač iz redova domaćina je Mirza Islamović sa postignuti 9 poena. A kod gostiju, Anas Podojak ima 14 poena, a Nami Kvarupa 10 poena i 5 skokova. Odlična asistencija Mustafića za Đulovića, međutim ispadamo lopta i ne uspjeva pogoditi. Dobija podršku od svojih saigrača, trenera Skupije. Odlična igra u odbrani Islamovića. Išao je na polaganje s kontru, međutim blokira ga igrač pod brojem 7. Mirza Keso. Gosti gubi brzo loptu i u novi napad idu košarkaši Živinica. Sretno dolazi lopta do Đulovića, Mustafić ulazi pod koš, Slamović ostaje loptu, međutim brzo je gubi i bit će lopta za gost. Kerim Dragoljub pisuje svoj 8. poen. Gosti smanjuju prednost domaćina na 2 poena prednost. Pokušao je Mustafić dodati loptu do Đulovića, međutim Varupa presjeca i bit će lopta sa strane koju će izvesti igrač sa brojem 8, Islamović. Mustafić sam na šutu za 3 poena i ne uspio pogoditi, Košpic skače i pogađa 2 poena. Šiljak skače pod košem i domaćini idu u novi napad. Odlična lopta Koštića za Islamovića pod koš koji pogađa za nova svoja 2 poena. Šut za 3 poena, međutim igrač sa brojem 6 iz redova domaćina Arbin Ogribegović ne uspijeva pogoditi, Košpic skače, Mustafić predvodi novi napad.
Šut Žulovića koji ne uspjeva pogoditi. Loptu osvajaju gosti i idu novi napad. Šut za 3 poena. Žutim uspjevaju pogoditi. Mustafić skače, Šiljak uzima loptu. Košmić smiruje napad. Mustafić. Četvrti timski faul, imaju gosti. Sljedeći faul bit će slobodan bacanje. Mustafić je bio na šutu za 3 poena, pokušao je, ali nije pogodio. Đulović pravi faul u odbrani, bit će to njegova druga lična greška. Međutim, prva timska za košarkaški klub Živince. Iz igre izašao Adnan Mustafić, a u igru je ušao igrač sa brojem 9, Ivan Narančić. Đulović šuta za 3 poena. Međutim, ne uspijeva pogoditi. Dobra odbrana domaćina. Šut sa polu distancije, međutim promašuju. Loptu hvata Mirza Košpić. Pokušaj asistencije Šiljaka za Slamovića, međutim prolazi, lopta odlazi u aut. Trenutni rezultat na semaforu, 5 minuta prije kraja treće četvrtine je 50-46 u korist domaćina. Širak izlazi u igru čući Ismailovski Adnan. Odlična lopta Ismailovskog za Đulovića koji je sačekao centra gostiju, međutim kako je uspjeva pogoditi dobit će dva slobodna bacanja. Đulović prvi put siguran. I drugi put siguran, domaćini idu na 6 poena prednosti. Šut za 3 poena, kraća Čelika, promašuje, Đulović skače
bilježi novi skok u odbrani. Košmić sa linije slobodnih bacanja, ne pogađa. Faul u napadu prve gosti. Svira na igrač sa brojem 13. A to je Adi Bambur. Lopta sa strane za Živinčane koji idu u novi napad. Odličan protok lopte domaćina, fazi napada koji je na kraju krunisao sa svoja nova dva poena, Meris Mazalović. I domaćini su prvi put na utakmici na dvocifrenoj prednosti, 10 poena razlike. Iz igre izlazi Narančić, a u igru će Šiljak. Odličan prodor Mustafića koji pogađa nova dva poena za košarkaše Živinica koji sada odlazi na prednost od 11 poena razlike.
Kerim Dragolj siguran sa linije slobodnog bacanja. Ima priliku pogoditi drugi put i pogađa. Trenutni rezultat na minut 50 sekundi do kraja je 58-49. Igra izlazi Adnan Đulović, u igru je Andin Imanović. Mustafić ide u novi napad. Više sretno, lopta dolazi do Imamovića koji dodaje Islamoviću koji pogađa za svoja nova dva poena. Islamović upisao i svoj 17. poen na ovoj utakmici. Novi promašaj za 3 poena igrača Čelika. Mazalović hvata loptu. Iće Živinčanin sigurno do kraja treće četvrtine. Mazalović pokušava, dodaje Islamoviću koji postiže svoj 19. poen. Završena je prva četvrtina rezultatom 62-51. Odlična igra domaćina u trećoj četvrtini. Dovela ih je do prednosti od 11 poena razlike, što je trenutno njihova i najveća prednost u toku ove utakmice. I počela je posljednja dionica u prethodnoj sezoni. Domaćini su u ovoj dionici igre ostvarili, osigurali veliki broj pobjeda. Dolazili su i do preokreta rezultata, dok su recimo u prethodnoj utakmici, baš u ovoj dionici, izgubili prednost u posljednja dva minuta nad
ekipom Košarkaški klub Ivo Spartan Sarajevo. Koki Mamovića. Pokušali su Zeničani po isteku svog napada da šutaju za 3 poena, međutim promašili su i Mamović je upisao svoj prvi skok. Mustafić pokušava dodati do Islamovića, međutim gosti presjecaju loptu i bit će lopta sa strane za Islamovića koji dodaje Mustafiću, koji ulazi pod koš. Dodaje Masadović. Ovo je inus. Imamović odlično skače u odbranu, dodaje loptu do Šiljka koji prolazi kroz trojicu igrača, smiruje napad, dodaje Mustafiću. Ide Šiljak pod koš, dodaje Mazaloviću koji pogađa za prednost u 13 poena za domaćina. Gubi gosti loptu pod košem. Slamović je pokušao izboriti faul, međutim nije uspio. Time out su tražili gosti. Završen je minut odmora. Pokušali su gosti pogoditi, međutim nisu uspjeli. Zbacuju loptu u aut i bit će novi napad za domaćina. Ostalo je 8 minuta do kraja utakmice. Pokušao je Mustafić brzom akcijom ući pod koš i pogoditi poena za Živince, međutim nije uspio, šut za 3 poena gostiju, međutim veliki promašaj. Šiljak dodaje loptu i Mamoviću, međutim ne uspjeva. Mamović pravi ličnu grešku. Velik promašaj, drugi u dva napada košarkaša Čelika, šut za 3 poena,
Žilinčani imaju novi napad kojeg predvodi Sada Mustafić. Odlična lopta Mustafića za Slamovića, međutim i on sada pravi velik promašaj. Skok ima Amorića u fazi odbrani. Mustafić ide u novi napad za domaćina i poziva. Loša lopta Imanovića. Živinčani pravi novu grešku. Ali košarkaši Čelika ne upisuju lagane poene. Za svoju borbenu igru Imanović je kapitan Živinica. Imanović je nagrađen velikim aplauzom. U igru se ponovo vraća Adnan Đulović. Agresivna odbrana Mustafića. Šorka Šelika ne uspjeva pogoditi svoje poene, a Mustafić se upisuje treća lična greška. Biće slobodna bacanja za igrača sa brojem 9. Kerim Dragon. I prvo promašuje. Drugi put je siguran. Smanjuje prednost domaćina na 12 poena razlike. Rizična lopta Šiljka za Mustafića, međutim osvaja i ponovo daje loptu Đuloviću. Međutim, brzim protokom lopti pravi novu grešku i Čelik ide u novi napad. Iz igre izlazi Meris Mazlazalović, u igru se vraća Mirza Kušpić. Odlična odbrana domaćina, Đulović hvata loptu. Mustafić predvodi novi napad, dodaje Košpiću. Šiljak smiruje napad, vraća Mustafiću loptu. Šut Šiljaka za 3 poena i pogađa! Novi timeout traži gosti. Trenutni rezultat na semaforu je 67-52 na 5 minuta i 10 sekundi do kraja. Thank you.
skok Đulovića u odbrani. Živinčani idu u novi napad. Smajlovski čuva loptu. Šarkaš Čelikac presekne pas Adnana Đulovića i Smajlovski izvodi loptu sa strane. Smajlovski ulazi pod koš, dodaje Đuloviću, koji je atraktivno pokušava pogoditi, međutim nije uspio. Novi faul u fazi napada pravi gosti. Biće novi napad za domaće košarkaše. Iz igre izlazi Adnan Ismailovski, a vraća se Islamović, igrač sa brojem 8. Trenutno na parketu Kozeničana je početna postava koja je počela utakmicu i napravila najveću prednost koju su Zeničani imali na početku u prvom poluvremenu ove utakmice od 12 poena razlike. Dakle, trenutno na terenu sa Avdibegović, Korča, Podjak, Varupa i Dragolj. Visokim presingom pokušavaju osvojiti loptu, međutim ne uspijevaju. Đulović imao čistu priliku za postizanje novih poena, međutim nije uspio. Traži faul. Ne uspijevaju pogoditi gosti. Đulović hvata novu loptu u fazi odbrane. Islamović ide na polaganje. Koje pogađa? Trenutni rezultat 71-52 i domaćini imaju prednost od 19 poena razlike. Šiljak pravi svoj drugi faul, bit će dva slobodna bacanja. Za košarkaša Čelika sa brojem 8, Anisa Podajaka. Prvi put je siguran sa linije slobodnih bacanja. Drugi put ne pogađa i Đulović pisuje novi skok. Njegov 12. u ovoj utakmici, što znači da je Adnan Đulović na double-double učinku. Ima postignuti 12 poena i 12 osvojenih skokova. Dobra pas igra, Mustafi Đulović, Košpić, Slamović, međutim, sudije ne priznavaju koš, a loptu daju košarkašima Čelika. Novi promašaj za košarkaša Čelika. Šiljak osvaja loptu. Nakon jednog duela Mustafić se žali na povredu, tražio izmjenu, a timeout je zatražio i trener domaćina Edin Žičanin.
na 3:11 do kraja. Trenutni rezultat na semaforu 69:53. Korist domaćih košarkaša. Nova dobra odbrana košarkaša Živinica koji osvajaju loptu, idu u novi napad. U igru umjesto Mustafića je ušao Narančić. Narančić pokušava za 3 poena, međutim ne pogađa. Paul napad upravi Islamović. Ekipa Mir televizije koja inače radi prenos iz sportske dvorane u Živincama, pozdravlja sve oni koji komentarišu i prate naš live prijenos. Armin Avdibegović ima priliku smanjiti prednost domaćina sa linije slobodnih bacanja, međutim prvo ne pogađa. Ne pogađa ni drugi put. Jadan Đulović upisuje novi skok. Odlična lopta Narančića za Đulovića koji postiže svoje nove poene. Pokušaj za 3 poena. Anesa Podojaka, međutim promašuje, Đulović hvata loptu. Narančić ulazi pod koš, ne pogađa. Ali lopta dolazi do Islamovića i Živinčani imaju novi napad na 1:55 do kraja. Šiljak šuta za 3 poena, međutim veliki promašaj, loptu ne uspio uhvatiti Košpić. Đulović pisuje novi skok u fazi odbrani. Slamović ulazi pod koš i pogađa nove poene. Trenutno Živinčani imaju najveću prednost od početka utakmice. Od 20 poena razlike. Trenutni rezultat na semaforu na 1:15 do kraja je 73:53. Ni u ovom napadu Čelik ne postiže poene. Šiljak ide u novi napad, dodaje Narančiću koji pokušava odigrati za Košpića, međutim košarkaši Čelika presjecaju loptu. Dvostruka izmjena kod domaćina. U igru ulaze igrač sa brojem 4 i 6. To su Fehim Bunić i Bakir Šljivić koji će upisati svoje prve minute u ovoj sezoni. Ovim potezom
trener domaćina Edinu Žičanin je dao priliku za igru svim igračima koje je imao na raspolaganju za ovu utakmicu. Ivan Porčan ne pogađa drugo slobodno bacanje, loptu uhvatio Đulović koji je pokušao brzo odigrati za svog saigrača, međutim lopta mu ispada i odlazi u aut. Novi napad imaju košarkaši Čelika, šut za 3 poena, međutim ne pogađa Đulović, pisuje novi skok. Štivić dodaje loptu Buniću koji odigrava za Mazalovića koji pokušava postići poene, međutim na njemu pravi faul. Već će imati priliku pogoditi sa linije slobodnih bacanja. Iz igre izlazi Adnan Đulović kojeg popularno u Živincama nazivaju general. U ovoj utakmici upisao je 12 poena i ubilježio 14 skokova. Mazalović pogađa prvo slobodno bacanje. I drugi put je siguran. Sada je već sigurno da su košarkaši Živinica upisali svoju drugu pobjedu i to protiv favorizovanih Zeničana, ekipe koja svake godine pretenduje na plasman u play-off i plasman u elitni rang takmičenja. Štivić je pokušao osvojiti loptu, međutim nije uspio. Lopta odlazi u aut. I Zeničan će imati priliku za novi napad. Domaći osvajaju loptu. Međutim, košarkaši Čelika prave faul u napadu. I Bunić će imati priliku sa slobodnih bacanja upisati svoje prve poene na ovoj utakmici. Prvi put sa linije slobodnih bacanja je siguran. Drugi put nije, međutim imaće i priliku da postignu poene iz novog napada s obzirom da je za goste dosuđena tehnička greška. Veliko slavlje košarkaša Živinica i navijača domaćina. Utakmica je završena rezultatom 76-54. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji i doviđenja. Evo, poštovani gledatelji, sada očekujemo trenera košarkaškog kluba Živinice,
zamolit ćemo ga da da nam kratke utiske. Evo Edin Ušićanin je kod nas ovdje, mi ćemo se malo okrenuti tamo kameri i da kažem, evo, početak utakmice nije baš bio tako slavan, međutim, košarkaški klub Živinci je došao na svoje posle. A da, moram reći da nam se sinoć povrijedio naš prvi playmaker i znali smo da će imati malo problema u organizaciji napada, trebalo je mlađim momcima malo više vremena da uđu u sam sistem igre, ali kako je utakmica odmicala, oni su se bolje odreagovali, odigrali smo odličnu odbranu, ja sam zaista jako zadovoljan, ipak sve s protivnika koji je u prošloj utakmici zabio 120 koševa na 54, znači raspoloviti sve to sa ovako potentnim igračima je veliki uspjeh za ove mlade igrače. Očito je da smo izvukli neke pouke iz prošle utakmice, to nas nije pokolebalo. Idemo dalje raditi, spremamo se za sljedećeg protivnika. Evo, meni se čini ulaskom Mazalovića da je se okrenula ta situacija. Da li sam pravo? Pa, pazite, aduti su uvijek tu prisutni. Znate, svi imamo neke svoje džokere koje pripremamo u toku na trenzima i ono za onaj posao koji im slijedi. To je bila njegova uloga, da kad uđe sa klupe da donese jednu dodatnu energiju, da pojača skok. To se desilo, otvorio je reket zato svojim dobrim rolanjima i to je to. Očekivanja za narednu utakmicu, evo protivnik sljedeći, idete, niste više ovdje u sportskoj dvorani u Živincama, s obzirom da ste igrali već tri utakmice. Tako je, tri utakmice smo igrali u Živincama, sljedeći protivnik Travnik. Prije se pripremamo za svaku utakmicu posebno, naravno uvijek idemo da dobijemo. Ja kažem, moje ambicije su uvijek da ne izgubimo ni jednu utakmicu. I kako će to izgledati, vidjet ćemo na kraju. Ja vam čestitam, evo prepuštam vam sada vašu ekipu da slavite. Hvala puno. Evo, dragi naši gledatelji, sada ćemo pokušati još da dobijemo i predsjednika kluba. Evo, zamolit ćemo još jednom predsjednika, to su naši uobičajeni. Čestitam na ovoj pobjedi. Bilo je zaista, evo, u prvom poluvremenu, na samom početku, izuzetno teško. Evo, protivnička ekipa je imala tu jednu veliku prednost, međutim, kasnije ste došli na svoje. Znate šta, ovo je dokaz da ekipa, tim pobjeđuje. Znači, mi smo ostali u oči same ove utakmice, nismo to odavali, ostali smo bez svog prvog playa koji se povrijedio na prošloj utakmici. Ostali smo prije 15 dana bez još jednog playa. Dva naše igrača posuđena iz Slobode, igraju danas za Slobodu, nisu ni oni. Znači, četiri igrača iz prvih 12 nisu s nama. Evo, preuzeli su na sebe odgovornost, znači, mladi Mustafić koji je juniorski reprezentativac, bio je imao i poziv. Ću iskoristiti priliku da pozdravimo sve Mustafiće koji nas gledaju iz Berlina. Upravo su nam slali poruke, evo, oni to pravi. Jeste, evo, tako, znači, mali Mustafić odradio stvarno super utakmicu. Da ne nabrajam pojedinačno, znači vidi se stup naše odbrane su ipak prekaljeni borci, Đula, General i Košpa, tu je Mazalović koji je odradio stvarno, Šiljak mali, kogod je ušao odradio svoju rolu, Endi naravno kapitenski je igrao, momci su ozbiljno shvatili ovu utakmicu, prošlu subotu smo na sličan način poveli sa 14 razlike i pali smo, izgubili, naučili smo iz toga, sad smo poveli, nismo dozvolili protivniku da nam ponovo priđe. U istinu, da ti kažem da sam prijatno iznenađen na igri naših momaka, iznenađen sam i publikom koja nas je bodila onda kada nam je najpotrebnije bilo. Prijatno sam iznenađen mnogim našim ljudima iz Amerike, Austrije, Njemačke, Švedske, Irske. Eto, Mustafićev otac je u Irskoj, imaš selam i pozdrav prijatelju. Ljudi su nam dali podršku, znali su da imamo dobar tim. Mi smo znali igramo protiv stvarno jake ekipe, da li je to vjerovatno, nam je to bio motiv više. Dali smo sve od sebe, mislim ne sve od sebe, dali smo 200% sigurno. Znači ovo stvarno, ja sam prijatno iznenađen, ipak 22 razlike, onaj je... Značajna razlika. Pa, ne smijem biti skroman, ali stvarno je puno iskreno Čelik je stvarno jaka ekipa. Mi smo se spremali za njih, sad vam kažem, sa tim povredama smo kuburili, sa tim porazom koji nas je pratio par dana. Evo, vratili smo se, sad smo u vrhu tablice, vjerovatno bit ćemo, jer dvije pobjede imamo, jedan poraz, znači stvarno okrenulo se sve u našu korist, pozitivna atmosfera, rad ekipe je fenomenalan, momci, bio si prisutan, znači momci stvarno rade, odgovorni su, uprava ih podržava, nakon tog pada iz prošle utakmice dali smo im maksimalnu podršku i treneru i igračima. Evo vidite kako su vratili.
kada Mir televizija radi prijenos da pobjeđujete. Međutim, evo ja vam želim dakle mnogo uspjeha u Travniku, s obzirom nećemo da pratimo taj meč, ali sigurno ćete i u Travniku napraviti jedan dobar rezultat. Pa pazi onaj, mi inače prošli put sam ti isto pričao i kad pričamo, znači radimo utakmicu po utakmicu i onaj generalno znači danas smo završili utakmicu, sutra momci odmaraju, ponedjeljak ulazimo ovdje isto kod da ova utakmica nije bila. Sve ima maksimalno za Travnik, isto jedna jaka ekipa. Tatena i trenerska samim tim govori da je to stvarno dobra ekipa. Mi ćemo biti najvjerovatniji, 99% spremni, 99% će biti ekipa kompletna, Pele će se oporaviti, Mazal se pridružuje na trenzima, Subaš je tu, Adi je tu, znači bit ćemo kompletirani, boga mi sad onaj, možemo raditi ovu sedmicu čitavu, baš ono maksimalno dobro i pripremi se za njih. Mi svaku utakmicu pripremamo jednu utakmicu po utakmicu, idemo na pobjedu konstantno, znači jednostavno sport je takav, nekad pobjedite, nekad izgubite, ali mi uvijek idemo na pobjedu. Znači ne predajemo se ni u gostima, ni kod kuće, čak šta više nekad ova nervoza se reflektuje zbog naših navijača, mi u gostima, vjerujem mi da igramo i smirenije i da ne kažem sad bolje, evo, mislim onaj, ali u suštini dosta smirenije igramo i dosta dobru košarku igramo i u gostima. Evo, zaista, dobar ste prezenter općine Živinice i naše kantona. Mi vam želimo mnogo uspjeha, kao što sam rekao, u Travniku i evo da se vidimo na narednoj utakmici ovdje u sportskoj dvorani. Ništa, hvala tebi, hvala Mir TV, znači hvala online televiziji, isto u stvari tvojoj Facebook stranici. Hvala ti što smo stvarili ovaj, ja kažem, jedan lijep, sad kako da nazovem to stvarno, jedno nešto spektakularno što se desilo ovdje, jer malo ekipa radi live prenos, malo ekipa radi live da imaju čak i onoga komentatora, mi smo to sve nekako poklopili. Usput TV prenos putem brojnih kablovskih sistema i IPTV u svijetu. Tačno, znači nisam, da ne budem bezobrazan, nisam zapamtio onaj sve, ali vidio sam da se gledamo i u Americi i onaj u Austriji, Njemačkoj, svugdje, znači u svijetu, bukvalno ova utakmica otišla. Ovo je jednostavno jedan lijep čin, prezentacija, znači našeg kluba, našeg grada, općine, čak šta više i kantona, znači u našem kantonu imaju 2-3 A1 ekipe, onaj, jednostavno ovo prezentacija, znači našeg kantona i jednostavno lijepa stvar da ljudi gledaju, znači da u Živincama košarka se budi, da je stala na noge. Mi sad imamo stotinama djece koji treniraju u 2-3 kluba, škole, košarke, ne znam nija. Tako da ono, lijepa stvar je iza nas, lijepa priča prošlogodišnja, nastavlja se, evo, i dalje. Ja sam, vjerujem, i prošli put sam ti rekao da sam prijatno iznenađen, sad sam još prijatnije, nisam očekivao ovu pobjedu. Nadao sam se, očekivao sam pobjedu, ali nisam očekivao pobjedu ovom razlikom. Ipak, mislim, Čelik je onaj jako dobra ekipa, čestitao bi i njima na fair odigranoj utakmici. Onaj, čestitao bi i sudijama, ajde da kažemo, na dosta fair osuđenoj utakmici. I naravno, evo, na kraju, znači, želio bi stvarno da pozdravim sve naše navijače, prvenstveno koji dolaze ovdje na našu utakmicu, pozdravio bi sve navijače širom svijeta koji su u nas, a posebno želim da se zahvalim tvojoj televiziji i što ste ovdje, evo da kažem, baš se maksimalno i profesionalno posvijetili našem klubu. Ništa, evo, trener je otišao da slavi sa momcima, prepuštamo i tebe tamo slavlju, pa se vidimo, kao što rekao, mnogo uspjeha u narednoj utakmici. Ako Bog da, hvala ti puno još jednom, hvala ti. Evo, poštovani gledatelji, to je bilo sve dakle iz Živinica, kada je u pitanju ovaj direktan prijenos. Mi se vidimo nekom drugom prilikom. Nemojte prepustiti dakle večerašnju emisiju Vikendije, koja počinje u 21 sat na Mir televiziji. Do tada, vidimo se.